Original. Original. Ono, Nikad više dobro, samo odlično. Ovdje mi uzne kompanije, on mi slika. Ajde, živjeli, neka je srećan praznik. Dobro došli gosti. Da, molim da prosim da tu živi. Jovo, ne vidim te u Lebane. Eto mene, 8, 9, 10, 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 pa baba je odatle. Oče naš, iže jesi na nebesi, da sjati cija imija tvoje, da pride carstvije tvoje, da bude volja tvoja, jako na nebesi, na zemlji. Hljeb naš nasušni, daš nam dnes, i ostavi nam dolgi naše, jako že mi ostavljajem dužnikom našim, i noved nas svoj iskušenje, no izbavi nas, od lukava goja, ko tvoje carstvo i sine slava Oca, i Sina i Svetoga Duha, nini prisno, i vo vjeki vjeko. Gospodi si Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino, svijeko sjad, svijek dan i nini prisno, i vo vjeki vjekov. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi se Hriste Bože naš, blagoslovi hleb, vino i žito, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, ninje i prisno i vo vjeki vjekov. Amin. Ajdemo da okrenemo malo kolač. Priđite, molim vas, priđite, molim vas. Svi, ajdemo. Sjati mučenici, dve dobre stradavše slovavše i vjenčavše sja, molite sjako Gospodu, iže propovjed Trojica jedinosušna ja. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, i sa jeliku djeva im je vo črevje, i rodi sina Emanuila. Aj, komi. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Jest i da budet. Jest i da budet. I jest i da budet. Stavite sada ovde.
tu. Ajdemo po starom domom običaju, da li se neko javlja za sledeće godine da bude ovako domaćin? Vidjet ćemo ako se neko javi u toku. Ja, dođite ovamo. Pomiluj mi, Bože, po velici milosti Tvojej i po množestvu šedro Tvojih očisti, bezakonije naše. Pomiluj nas, Bože. I neka vam je na zdravlje rezanje kolača i neka ovako ostane ovaj sabor dugo, dugo, dugo. Sad ću da vam govorim malo o žitiju svetoga Pantelejmona. Sveti Pantelejmon se rodio u 4. veku ove ere. Posle Hrista. Rodio se, majka mu je bila hrišćanka, otac mu je bio neznabožac. Samim rođenjem on je poprimio od majke hrišćansku veru. I kada je odrastao, kad je već bio kao dečak, otac ga je počeo smarati da bude i on da pređe u neznabožce. Ali ga je sam Gospod podržao i ostao u veru hrišćansku i načinio ga je da bude sveti lekar. Lečio je ljude, lečio je hrišćanskom verom ljude, verom i pobožnjošću svojom je lečio ljude crkvom, krstom i svim ostalim našim verskim znamenjima. To je čuo car Dioklicijan koji je tada vladao Nikomidijom gde je i sam Pantelejmon rođen. I je počeo da zaslavlja svetog Pantelejmona, da ga muči, tamniči i šta više, nije ga pustao iz tamnice, sve više i više ga je mučio, stavljao ga na same vatre, davio ga je, šibao ga je, ali je to sveti Pantelejmon izdržavao kao veliki mučenik, zato ga i zovemo veliko mučenik. Kada je car Diocletijan hteo da mu poseče glavu, sam Gospod mu nije dozvolio da mu poseku glavu, udarao ga je tamo taj mačevalac, ali nije mu posekao glavu. Taj mač je upadao kao u vosak, ali glavu mu nije posekao. I tako je na carevim očima izlečio čoveka koji je tu bio bolestan i onda ga je sveti velikomučenik i Ermolaj podržao u tome i pomogao mu je da opet opstane. I tako je skončao od mačevske ruke, kad je već Gospod video da je on napravio velika dela u hrišćanstvu i mnogo je ljude preobratio u hrišćanstvu u tom nežabožačkom svetu. I onda je Gospod se smilovao da bi ne bi više ga mučili, posekli su ga i on je sam otišao duhovno u raju. Sada postoji sveti mnogi hramovi, mnogi manastiri, jedan je od najvećih gdje su njegove mošti, sveti Pantelejmon u Svetoj Gori. Neka Gospod Bog nama svima da hrišćansku veru i izdržljivost u veri, da se ne pokolebamo prema Hristu i svetom Pantelejmonu, nego da ostanemo u veri, evo kao što smo se sad skupili. Neka Gospod Bog dava svi snagu svima, pa i nama, da ovako se svake godine sakupimo ovde i da dignemo ovu bogonomolju na noge, da obeležimo srpsku zemlju, da obeležimo hrišćanstvo, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Amin. Ima i na zdravlje koji nam. Može, može. Može, može, ajde. Uvek. Miri se, dušo moja. Pa evo, ovo je, mislim, treća godina kako smo počeli sa ispitivanje, prošle godine smo završili ispitivanje, istraživanje u strane Arheološkog zavoda Niš, pa smo imali problem sa projekat. Žena koja radi projekat završila je, predato je opštini Bojnik. Čeka se građevinska dozvola. Tako da smo stali sad, obećano nam je tvrdo, na čelu sa predsjednika Nenadovića, da će u najskorije vreme to biti rešeno. Imamo i odobren kredit od prošle godine na 800.000, koje su, tako reći, čekaju pare, projekat, a projekat bez građevinsku dozvolu nije kompletiran. I nadamo se da ovu godinu počnemo sa izgradnjom, jednom konačnom.
Pa radovi kasne iz čisto administrativnih razloga. Kao što znate, ovo je specifičan objekat, reč je o objektu kulture i potrebno je niz dozvola da bi se nastavilo sa radom, tako da te dozvole su pri kraju, sada se očekuje zadnja reč opštine. Opština ima izdvojena sredstva za ovaj objekat, već i prošle godine planirala i ove, i sredstva su tu, samo je pitanje trenutka kada će se početi. Ja mogu da kažem kada će opštinski novac biti dostupan mesnoj zajednici, to će biti sada do kraja avgusta, a radovi posle zavise od nekih drugih faktora. Novac opštinski će biti najskorije vreme za manje od mesec dana. Nemam krila da poletim, na livade da ti sletim, selo maleno, sveće šareno. Nemam krila da poletim, na livade da ti sletim, selo maleno, sveće šareno. Amerika, Amerika, zemlja velika, ali metar moga sela, Amerika cela, ali metar moga sela, Amerika cela. Kraj bunara, dunja žuta, a ora si pokraj puta, na vrh bregova, kuća dedova. Amerika, Amerika, zemlja velika, ali metar moga sela, Amerika cela, ali metar moga sela, Amerika cela. Hvala, živjeli. Put male kreće ne u belo, takvo nam je nekad bilo selo, a očaci zadimljeni krivi, takva slika još u meni živi. A odžaci zadimljeni krivi, takva slika još u meni.